Zahvaljujući ljudima dobre volje, mi smo i drugu grupu poslali sada na more. Donatori ove grupe su nevladina organizacija iz Bara koja je obezbedila smeštaj, a transport i ostale troškove snosi Crveni krst Srbije. Ovog puta u grupi su deca sa posebnim potrebama, znači hendikepirana deca. Šestoro dece smo poslali na more sa pratnjom roditelja ili staratelja. Uz grupu od 12 roditelja i dece ide i vaspitač. Deca ostaju u Crnoj Gori u dobrim vodama 10 dana. Do Beograda ih, zahvaljujući kombiju zdravstvenog centra i našem vozilu uz pratnju Dragana Dositijevića, vaspitača, vozimo, a od Beograda ih skupljaju zajedno sa decom iz Aranđelovca i Šida i autobusom idu put Crne Gore. Povratak dece se očekuje 11. septembra u ranim jutarnjim časovima u Beogradu, tako da ćemo i tom prilikom da organizujemo prevoz dece nazad. Kao što sam već kazao, u prvoj grupi su bili poplavljeni, ovo su sada deca sa posebnim potrebama, a Crveni krst se trudi da maksimalno pomogne svoj populaciji koja je u stanju socijalne potrebe, a nisu u mogućnosti da idu samostalno da izdvoje sredstva za more.